Bošnjačko nacionalno vijeće je u Novom Pazaru održalo svoju sedmu redovnu sjednicu. Na sjednici je usvojena odluka o financijskom planu budžetu Bošnjačkog nacionalnog vijeća za 2017. godinu. Ovogodišnji budžet je urađen po modelu programskog finansiranja te predviđa raspisivanje javnih konkursa za sufinansiranje projekata koji su od značaja za bošnjačku kulturu, službenu upotrebu bosanskog jezika i pisma i informisanje i obrazovanje na bosanskom jeziku. Budžet za 2017. godinu predviđa i sredstva za stipendije učenika i studenata koji su slabije materijalnog stanja. Na sjednici su usvojene i odluke kojima je potvrđen protokol o saradnji između Muzeja grada Sarajeva i Bošnjačkog nacionalnog vijeća i memorandum o saradnji između Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine i Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Sjednici, pored vijećnika i članova odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća, prisustvovali su i predstavnici nevladinih organizacija koji imaju konsultativno-participativni status u vijeću.